Pluća predstavlja organe u kojima se obavlja razmena gasova između organizma i spoljašnje sredine. Kao posljedica rada naših ćelija i tkiva stvara se ugljen dioksid koji se krvlju doprema do pluća i eliminiše izdahom. Sa druge strane, udahom se u krv unosi kiseonik koji se distribuira svuda po organizmu. Oba gasa procesom difuzije prolaze kroz respiratornu membranu koju čine endotel kapilara, kapilarna bazalna membrana, uzan intersticijalni prostor, alveolarna bazalna membrana, alveolarni epitel i sloj tečnosti sa surfaktantom. Uprkos velikom broju slojeva, prosečna debljina je pola mikrometra. Pored kiseonika i ugljen dioksida i ostale komponente vazduha mogu prolaziti kroz respiratornu membranu. Raznovrsni gasovi i zagađivači vazduha je mogu oštetiti i dovesti do različitih oboljenja pluća. Zagađenje vazduha, odnosno aerozagađenje, predstavlja svaku promenu u sastavu vazduha na koju čovek se ne može adaptirati. Ukoliko se izloženost ovakvom vazduhu ne prekine, nakon određenog vremenskog perioda dolazi do razvoja bolesti. Izvori aerozagađenja mogu biti prirodni i veštački, antropogeni. U veštačke spadaju dimovi i isparenja iz fabrika, toplana, saobraćaja. Dozvoljeni nivoi zagađenja vazduha su promenljivi i zavisi od iskustva u praksi, ali i rezultata naučnih istraživanja. U mnogim državama se za praćenje zagađenosti vazduha koristi indeks kvaliteta vazduha, odnosno Air Quality Index. Na osnovu tih vrednosti, kvalitet vazduha je grupisan u 6 kategorija. Pre svega, u prvoj kategoriji kvalitet vazduha je dobar i aerozagađenje ne predstavlja rizik po zdravlje ljudi. U drugoj kategoriji vazduh je umereno dobar, odnosno postoji rizik po zdravlje malog broja izuzetno osetljivih ljudi. Treća kategorija predstavlja kategoriju koja može da ozbiljno naruši zdravlje, odnosno nezdravlje za osetljive grupe ljudi. Uticaj na zdravlje se može očekivati kod osetljivih osoba kao što su stari, deca, osobe sa hroničnim bolestima. Zatim dolazimo na nezdrav kvalitet vazduha, uticaj na zdravlje u opšte populacije, osetljive grupe mogu imati teže tegobe. Pretposlednji je veoma nezdrav, odnosno upozorenje, ozbiljni efekti po zdravlje izložene populacije i posljednji, odnosno najštetniji kvalitet vazduha, to je veoma ozbiljni efekti po zdravlje izložene populacije.